Republika Kazahstan kreće se ka prosperitetnoj budućnosti nakon što je prošao ključnu fazu ustavnih reformi, jačanja demokratskog sistema zemlje, osiguranje ljudskih prava i unapređenje upravljanja zemlji u poslednjih nekoliko meseci. Na 32. zasedanju Skupštine naroda Kazahstana pod nazivom Pravedan Kazahstan, jedinstvo, stabilnost, razvoj, održanom u Nur-Sultanu u Kazahstanu, okupio je predstavnike trenutno 140-ničkih grupa i zajednica u zemlji, na koje učestvovao i predsjednik Kazahstana Kasim Žomra Tokajev. Govoreći pred predstavnicima naroda, predsjednik Tokajev je rekao da svaka etnička grupa daje neprocenjiv doprinos jačanju prijateljstva i sloge, a građani Kazahstana treba da budu čvrsti u svojoj posvećenosti osnovnim idealima zemlje. Na 32. zasedanju Skupštine naroda Kazahstana prisustvovalo je preko 1300 predstavnika naroda Kazahstana, predsjedničke administracije, vlade, parlamenta, diplomata, političkih partija, naučnika i intelektualaca, predstavnika sektora civilnog društva, verskih zajednica, druženja, kao veliki broj domaćih i inostranih medija. Ciljevi Skupštine su bili razmatrati pitanje jedinstva nacije u kontekstu zajedničkog cilja, izgradnje pravednog Kazahstana, dati su politički i društveni posljedice sistematskim reformama, pokazati suštinu nacionalne politike u novoj fazi izgradnje moderne države Kazahstan, pokazati doprinos različitih etničkih grupa kao njihovu ulogu izgradnje pravednog, jakog, stabilnog i nezavisnog Kazahstana. Glavni fokus događaja je bio razmatranje pitanja uspostavljanja jako pravednog Kazahstana i nacionalnog jedinstva u kontekstu zajedničkih ciljeva, kao značaj među etničkog jedinstva u Kazahstanu, sloge, tolerancije prema drugim kulturama, što je također neprocenjivo bogatstvo Kazahstana, istako je sam predsjednik Tokajev na održanom zasedanju 32. Skupštine naroda Kazahstana pod nazivom Pravedan Kazahstan, jedinstvo, stabilnost, razvoj.